Ovo su vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za sredu 12. maj. Tokom protekla 24 sata u Srbiji je od COVID-19 preminulo još 17 osoba. Registrovano je 1046 novozaraženih koronavirusom, među 12.405 testiranih uzoraka. Na osnovu najnovijih podataka Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, u Staropazovačkoj opštini je za 24 sata registrovano 14 novoinficiranih, dok je broj aktivnih slučajeva 205. Jedna od brojnih promocija u Sremu u organizaciji Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica o značaju imunizacije protiv koronavirusa održana je i u Staroj Pazovi uz podršku Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj i opštinskog Crvenog krsta. Na platou ispred opštine građani su mogli da dobiju sve potrebne informacije u razgovoru sa epidemiologom dr. Duškom Kodžićem i da otklone eventualne nedoumice u vezi vakcinacije, koje se najčešće odnose na alergiju na penicilin. Dosta je pitanja i oko izbora vakcine, iako se najveći broj odlučuje za Sinopharm. Odgovor na pitanje zašto da se vakcinišemo nalazi se i u edukativnim materijalima koji su podeljeni svim zainteresovanim sugrađanima. Do sada je protiv virusa korona u opštini Stara Pazova vakcinisano 27.000 građana, od kojih je 17.000 primilo prvu, a 10.000 i drugu dozu vakcine. Po rečima stručnjaka, situacija je više nego zadovoljavajuća, jer poslednjih dana broj pozitivnih na dnevnom nivou primetno opada, što je posledica vakcinacije i zato je plan da u narednom periodu bude što više građana obuhvaćeno imunizacijom kako bi zajedno pobedili koronavirus. Novih 120.000 doza AstraZeneca vakcine koje su jutro stigle u Srbiju biće već od sutra na raspolaganju građanima širom zemlje, a najveći deo predviđen je za davanje druge doze onima koji su primili prvu dozu tog cepiva, izjavio je ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Svi građani Republike Srbije od danas mogu preuzeti digitalni zeleni sertifikat, odnosno potvrdu o izvršenoj vakcinaciji protiv koronavirusa i rezultatima različitih testiranja na COVID-19. Direktor Kancelarije za IT i elektronsku upravu Mihajlo Jovanović kaže da digitalni zeleni sertifikat predstavlja objedinjenu potvrdu koja se dokazuje da li su građani primili vakcinu protiv koronavirusa i da li imaju rezultate testiranja na COVID-19. Međunarodni dan medicinskih sestara obeležava se u celom svetu svake godine 12. maja uz spomen na rođenje Florence Nightingale, britanske medicinske sestre, zaštitnice modernog sestrinstva kao priznate profesije. Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj Stara Pazova ovaj važan datum obeležio je u skladu sa epidemiološkim merama i zahvaljuje se na radu koje su medicinske sestre uložile ne samo tokom pandemije, već i ranije. U naredna tri dana država će na račune više od 3 miliona punoletnih građana uplatiti pomoć od 30 evra, a danas će taj novac biti na računima 640.000 građana, rekao je ministar finansija Siniša Mali. Mali je naveo da će u četvrtak taj novac biti uplaćen na račune 1,4 miliona građana koji su se prijavili za tu vrstu pomoći, a u petak na račune još milion građana. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas proslavljaju svetog Vasilija Ostroškog. Njegove mošti čuvaju se u manastiru Ostrog u Crnoj Gori kao velika svetinja više od 300 godina. Svetog Vasilija Ostroškog kao svog zaštitnika od 2001. godine slavi i Društvo za afirmaciju invalida Feniks iz Stare Pazove. Poštujući mere prevencije protiv koronavirusa, predstavnici društva uz nekolicinu prijatelja su u prepodnevnim časovima prisustvovali svečanoj liturgiji i obredu rezanja slavskog kolača u hramu Svetog Ilije u Staroj Pazovi. Ovom prilikom za novog kuma slave izabran je Gojko Rodić. Svim članovima, prijateljima, ljudima dobre volje želimo strpljenje, kao što ga i mi imamo, dok čekamo da dođe do susreta svih nas, kao što je bilo pre ove pandemije, koja će sigurno proći, rekla je za Radio Televiziju Stara Pazova Jelica Despot, predsjednik Društva za afirmaciju invalida Feniks, koje postoji od 1994. godine i broji 60 aktivnih članova.
Staropazovačku opštinu ove godine na pokrajinskoj smotri recitatora predstavlja 13 recitatora. Smotra pesniče Roda Mog se održava online, a stručni žiri danas ocenjuje najmlađe i srednje recitatore, a u petak će oceniti odrasle recitatore. U kategoriji mlađih učestvuju Ana Vučković iz Novobanovačke škole, Lara Grebović i Teodora Zorkić iz škole Pinki, dok je u srednjem uzrastu plasma na pokrajinu ostvarilo četvoro recitatora. Ružica Dragaš iz Vojke, Anđela Damović iz škole Pinki, Tatjana Babinka i David Cimendić iz Staropazovačke škole Čmelik. U kategoriji odrasli biće čak šest učesnika sa višegodišnjim iskustvom. Jana Ruman, Andrej Cimendić ispred Skuda Čmelik, dok će gimnaziju Branko Radičević predstavlja Ana Miltenović, Sonja Savić, Milica Čikoš i Lora Meršak. A njihove snimke će žiri pogledati u petak 14. maja, kada će biti poznati konačni rezultati tradicionalnog takmičenja recitatora na kome već decenijama učesnici iz opštine Stara Pazova postižu zapažene rezultate. Od 11. maja do 15. juna 2021. godine u galeriji Naš Trafti u Novom Sadu mlada umetnica Alena Klaćikova će novosadskoj publici predstaviti projekat Izgubljena misao. U ovom ciklusu radova umetnica se fokusira na pitanje dekoncentracije, rastrojenosti, prezasićenosti nastale usled neminovnog primanja prevelikog broja informacija i agresivnih vizuelnih stimulansa. Elektrodistribucija za 14. maj najavljuje elektromontažne radove u Vojki. U vremenu od 9 do 14 časova bez struje će ostati potrošači u sledećim ulicama. U ulici Cara Dušana, Dragi Jovanovića, Solunskoj, Vojvode Mišića, zatim potrošači u ulici Branka Radičevića, Radivoja Bukureckog, Vojvode Putnika, Save Kovačevića, Save Čobanovića od brojeva 20 i 21 pa do kraja ulice, Živka Uroševića, Bogosava Grujina, Teslinoj i u ulici Partizanskoj. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Danas promena vremena, stiže zahlađenje sa kišom i pljuskovima, a sutra promenljivo oblačno, nestabilno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, u planinskim predelima povremeno jak, zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 7 do 13 stepeni, a maksimalna dnevna od 19 do 23 stepena. Poštovani gledaoci, bile su to vesti. Hvala vam na pažnji.